Galenika Fitofarmacija preporučuje. Zasadi jabuke se u zavisnosti od lokaliteta i sortimenta nalaze u fenofazama mišjih ušiju preko zelenih buketića pa sve do fenofaze roze pupoljka. Ovo su ujedno i veoma osjetljive fenofaze kada bi poljoprivredni proizvođači trebali da obrate pažnju na zaštitu od različitih prouzrokivača biljnih bolesti kao i na zaštitu od štetnih insekata. Kada govorimo o zaštiti od prouzrokivača biljnih bolesti, mislimo pre svega na prouzrokivača pegavosti liste i krastavosti ploda jabuke, neophodno je vršiti intenzivnu zaštitu. Od izuzetnog značaja je da se zaštita obavi pravovremeno, a pre stvaranja primarnih infekcija, jer ukoliko do njih dođe, zaštita kasnije će biti veoma skupa i neizvesna. U tu namenu kompanija Galenika Fitofarmacija preporučuje primjenu kombinacije fungicida Mankogal i Pehar, jednog kontaktnog i jednog sistemičnog fungicida, čija je uloga da u ovim osjetljivim fenofazama zaštite zasade od prouzrokivača pegavosti lista i krastavosti ploda jabuke. Osim zaštite od prouzrokivača biljnih bolesti, neophodno je vršiti zaštitu i od štetnih insekata. Kada pričamo o štetnim insektima, mislimo pre svega na jabukinog cvetojeda i jabukinog listojeda. Za njihovo suzbijanje stručni tim Galenike Fitofarmacije preporučuje primjenu insekticida Kozak. U zasadima jabučastih voćaka veliki problem predstavlja posebno u fenofazi cvetanja bakteriozna plamenjača koju prouzrokuje fitopatogena bakterija Erwinia amylovora. Za njeno suzbijanje preporučujemo primjenu preparata Legat. Legat je jedini registrovani preparat za suzbijanje prouzrokivača bakteriozne plamenjače jabučastih voćaka. Cvetanje predstavlja jednu od najlepših slika koja se može vidjeti u prirodi. Međutim, u fenofazama cvetanja koštičanim voćkama preti opasnost od prouzrokivača monilioze. Gljive iz roda monilinija, prouzrokivači monilioze, infekciju ostvaruju preko cveta, tačnije preko žiga ili stubića tučka. Nakon ostvarene infekcije javlja se nekroza posle nekoliko dana. Da bi se infekcija ostvarila, neophodno je da traje vlaženje cveta par sati u temperaturnom opsegu od 22 do 25 stepeni. Međutim, infekcija se može ostvariti i na temperaturama nižim od 10 stepeni, ali je tada potrebno da vlaženje traje duži period. Ove činjenice ukazuju da zaštita zasada koštičavih voćaka od prouzrokivača monilioza predstavlja redovnu meru zaštite. Preporučujemo da se obavi 1 do 3 tretmana od početka cvetanja do kraja cvetanja u zavisnosti od vrste i kulture i njene osjetljivosti na prouzrokivače monilioza i to sljedećim preparatima. Ukoliko su niže temperature i tokom cvetanja vreme nestabilnije, preporučujemo da se primene preparati Neon ili Pehar. Ukoliko je tokom cvetanja vreme stabilnije praćeno višim temperaturama, preporučujemo da se primeni preparat Akor. Pored zaštite zasada koštičavih voćaka, neophodno je pravovremeno sprovesti i ishranu. U tu namenu preporučujemo primjenu folijarnog đubriva Foligal Bor 150 koji u sebi sadrži bor u obliku etanolamina. Naime, voćari dobro znaju koja je dobrobit primjene đubriva Foligal Bor 150. Foligal Bor 150 u ovoj fazi ima ulogu u boljoj oplodnji cvetova, boljem klijanju polena i izduživanju polenove cevi. Primjenom pomenutih kombinacija za zaštitu i ishranu zasada jabuke i zasada koštičavih voćaka, voćari će imati jednu vrstu sigurnosti u zaštiti svojih voćnjaka. Posebno je bitno naglasiti da se tokom fenofaza cvetanja ne primenjuju insekticidi u cilju očuvanja oprašivača i da se tretmani obavljaju u kasnim večernjim časovima kada je aktivnost oprašivača smanjena. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.